Umjesto čekanja da im se prepiše odgovarajuća terapija, pacijenti u staropazovačkim apotekama od 1. aprila mogu podići svoj lek bez gužvi kod svog izabranog lekara i papirnog recepta. To je dobro, da. Pogotovo za starije ljude koji imaju terapije te ove redovne. Na vreme kad se javim, ne oduzimam, a kad ono zaboravim ili nešto, kad je veće gužve, oduzimam, ali ovako ne. Mislim da je dobro. Hoće li smanjiti čekanje? Nadam se. Na neki način je možda u jednu ruku i bolje, jer su preopterećeni lekari sa prepisivanjem lekova. Sve što je savremenije da je bolje i lakše, jednostavnije. Lekar odlučuje koliko puta pacijent može podići lek u apotekama, što zavisi od terapije koja mu je potrebna. Elektronski recept znači da će oni dobijati lekove za više meseci, a da neće morati odlaziti u domove zdravlja. Znači će također i za nas da je brže ćemo izdavati recepte nego li što je to do sad bilo sa ovim papirnim receptima. Elektronski recept ima rok važenja, da li na primjer na 3 mjeseca, na 4, na 6, i u tom periodu oni mogu da uzimaju svoju terapiju. Ne može da istekne u tom periodu, ali oni mogu da propuste da ne uzmu terapiju sljedeći mjesec. To je onih 7 dana pre i 7 dana posle. Pacijenti će od sada moći podići lekove samo u zdravstvenu knjižicu u 25 apoteka koliko ih ima na teritoriji ove opštine, dok će hronični bolesnici imati obnovljivi recept koji može da važi i do 6 mjeseci u zavisnosti od terapije. Jedno je sigurno, pacijenti više neće morati da odlaze kod svog izabranog lekara svaki put kad im zatreba lek.